Uvaženi gledalci, ja sam Ivana Popović, vi pratite Centralni dnevnik. Na samom početku vijesti u znaku kojih prolazi 9. januar. Avion indonežanske kompanije Sriwijaya Air sa više od 50 putnika nestao sa radara ubrzo nakon polijetanja. Spasioci saopštili da je u vodama sjeverno od Džakarte pronađena olupina za koju se sumnja da je nestali avion. Istraživali smo koji će prvi izbori u Crnoj Gori biti organizovani po novim izbornim zakonima. Kako bismo konačno vratili povjerenje građana u izborni proces. Podsjećam vas da je za zakon izboru poslanika i odbornika potrebna dvotrećinska većina u parlamentu. Privrednici očekuju da će četvrti paket vladinih mjera pomoći biti izdašniji. Kriza dugo traje, ove mjere danas već nijesu dovoljne za podršku privredi. Istraživali smo koliko se njeguju romski jezik i kultura. Kad jezik ne postoji, spada da jedna vrsta ljudi uopšte ne postoji u ovoj državi koje smo trenutno. Oblačno i s jutra, intenzivnije padavine u popodnevnim i noćnim satima. Avion Boeing 737 kompanije Sriwijaya Air, koji je poletio iz Džakarte u Indoneziji, izgubio je kontakt sa kontrolom leta i nestao. U avionu su, prema posljednjim informacijama, bila 56 putnika i 6 članova posade. Indonežanske vlasti saopštile su da se putnički avion kompanije Sriwijaya Air, koji je letio na liniji iz Džakarte ka Pontianaku, srušio u more između ostrva Laki i Lancang, kazao je tamošnji ministar saobraćaja Budi Karija. U toj regiji sjeverno od Džakarte već je u toku potraga i pronađeni su određeni predmeti za koje se pretpostavlja da su olupine srušenog aviona. U avionu su se nalazile 62 osobe, i to 12 članova posade i 50 putnika, među kojima i 10 djece. Služba za praćenje letova objavila je na svom Twitter profilu da je let za manje od 1 minuta pao sa visine od oko 3 km, otprilike 4 minuta nakon polijetanja. Boeing 737 MAX, kojim je upravljala indonežanska aviokompanija Lion Air, srušio se u Džakarti krajem 2018. godine, usmrtivši svih 189 putnika i članova posade. Avion koji je danas izgubio kontakt je znatno stariji model. Nešto kasnije i o ostalim vijestima sa svjetske scene. Sada prelazimo na domaće teme. Koji izbori u Crnoj Gori će biti održani po novim izbornim pravilima? Pitanje je na koje još uvijek niko nema tačan odgovor. I vlast i opozicija naglašavaju značaj održavanja fer i slobodnih izbora. Detalje ima Danica Bogdanović. Crna Gora mogla bi uskoro dobiti nova izborna pravila. U odluci o obrazovanju odbora za izbornu reformu definisano je da do 30. juna budu predložena sva rješenja o izmjeni izbornog zakonodavstva u Crnoj Gori. U Demokratama nisu htjeli da preciziraju koji su to prvi izbori koji bi mogli biti realizovani po novom izbornom zakonu, ali ističu značaj izmjena postojećeg. Vjerujemo i da su prvi fair, slobodni i pošteni izbori, jedan od vitalnih interesa društva kako bismo konačno vratili povjerenje građana u izborni proces i kako više nikada u predizbornoj utakmici ne bi svjedočili prijetnjama, pritiscima i ucjenama koje bi prolazili nekažnjeno. Da je izborno zakonodavstvu potrebna reforma, saglasne su i socijaldemokrate. U toj partiji smatraju da bi se, ako sve bude išlo po planu, prvi izbori po novom zakonu mogli održati naredne godine. Postoji realna mogućnost da izbore u 2022. godine, podsjećam vas da se tada održaju redovni izbori u više od polovina lokalnih samouprava u Crnoj Gori, i tada ćemo moći da implementiramo sve to o čemu se dogovorimo, a možda se i dese i prije toga, i tada vanredni parlamentarni izbori. Tako da siguran sam da je prije svega najvažniji zadatak da dođemo do rješenja. Podsjećam vas da je za zakon izboru poslanika i odbornika potrebna dvotrećinska većina u parlamentu. Prvi sljedeći izbori u Crnoj Gori bit će održani 14. marta, i to za izbor odbornika u Skupštini opštine Nikšić. No, uzevši u obzir vremenski rok dat za iznošenje prijedloga, Nikšićani ipak ne mogu računati na nova pravila pri izboru svojih predstavnika. I dok poslanici čekaju nova izborna pravila, privrednici s nestrpljenjem čekaju vladin četvrti paket pomoći. U Privrednoj komori vjeruju da će on biti izdašniji.
a procjene su im da ćemo se u drugom kvartalu ove godine vratiti poslovnim aktivnostima. Kažu i da započeti infrastrukturni projekti nisu zaustavljeni, ali jesu usporeni. Dobre ekonomske rezultate u 2019. godini, ali i prva dva mjeseca prošle, anulirala je korona kriza. Povećan je broj nezaposlenih, a zabilježen je pad u gotovo svim sektorima. Prihodi u turizmu su pali za 88%. Prihodi u sektoru transporta su pali za 30,5%. Prihodi u maloprodaji u trgovini su pali za 18,3%. Negdje što se održalo na nivou prošle godine je industrijska proizvodnja. I tu nemamo pada, imamo u nekim sektorima industrijske proizvodnje mali pad, u drugom malo veći rast, ali na nivou industrijske proizvodnje imamo izbalansirane uslove. Ono što jako je značajno i što mnogo utiče na bruto društveni proizvod je lična potrošnja. Ona je pala za 15,6% u ovoj godini. Prema tome, to su podaci koji, čini mi se, oslikavaju posljedice pandemije izazvane koronavirusom na našu ekonomiju. U Privrednoj komori podsjećaju da je vlada do sada donijela 3 ekonomska paketa kako bi pomogla privrednike i građane. Golubović kaže da je podrška dobrodošla, ali nije bila dovoljna. Zato od 4. paketa, koji će biti predstavljen u drugoj polovini januara, očekuju više. Očekivanja privrednika su i veća i razumljivo je, kriza dugo traje. Ove mjere danas već nijesu dovoljne za podršku privredi i da bi svi uspjeli da sačuvaju svoje biznise, prije svega da sačuvaju radna mjesta, i ja se negdje nadam da ćemo već od drugog kvartala se vratiti poslovnim aktivnostima koje će nam omogućiti da se vratimo na onaj stepen razvoja ekonomskog i ostvarenja stopa na koje smo navikli u prethodnom periodu. Golubović kaže i da privrednici ne odustaju od zahtjeva da stopa PDV-a na ugostiteljske usluge bude ista bez obzira na kategoriju objekata. Sadašnje zakonsko rješenje da stopa PDV-a u hotelima sa 5 zvjezdica na jugu i u centralnom dijelu, te hotelima sa 4 zvjezdice na sjeveru zemlje bude 7%, a u ostalim 21% je diskriminatorska, smatra Golubović. Mi smo u našim predlozima mjera još 2019. predložili da se stopa spusti i da bude 7%. Tako da naše očekivanje nije, i mi ćemo insistirati da se kroz izmjene zakona o PDV-u ovo uvede kao trajna mjera i da ona bude 7% bez ograničenja na rok. Statistika pokazuje i da smo za 10 mjeseci prošle godine imali 541 milion eura stranih direktnih investicija. Golubović uvjerava i da započeti projekti nisu zaustavljeni, ali jesu usporeni. Posebno kašnjenje na našem najvažnijem infrastrukturnom projektu autoputa, gdje već, čini mi se da sam prije neki dan pročitao da su te investicije realizovane u ovoj godini manje za oko 60 miliona. Ono što je dobro da su kapitalne investicije iz državnog i lokalnih budžeta realizovane. Poznato je da u ovakvim velikim kriznim situacijama investicije i razvoj najbrže vode zemlju u oporavak. Tako da mi očekujemo da će se investicije nastaviti i u narednoj godini. Golubović vjeruje i da nas u ovoj godini očekuje oporavak ekonomije. To nam prognoziraju i međunarodne financijske institucije. Svjetska banka nam prognozira rast po stopi od 6,1%, MMF 5,5%, a Evropska banka za obnovu i razvoj 5%. Broj aktivnih slučajeva koronavirusa u Crnoj Gori iznosi 9525. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka juna 2020. iznosi 712, a od početka pandemije 721. Iako je zbog epidemioloških mjera međugradski saobraćaj preko vikenda zabranjen, to nije ispraznilo skijališta. Nakon jučerašnjeg dana bez gostiju, danas je na skijalištu Kolašin 1600 više od 1000 posjetilaca. Kako je bilo i šta poručuju, gledamo u prilogu. Ovako je danas bilo na žičarijski centar Kolašin 1600, tražilo se mjesto više.
Posjećenost je na zavidnom nivou, a zadovoljstvo nije sukrili ni skijališta. Danas je na ski centru Kolašin 1600 više od 1000 posjetilaca. Zaista, uslovi za skijanje su idealni, staze su odlično pripremljene i kompletna infrastruktura skijališta je u funkciji. A da su uslovi fantastični za ljubitelje bijelog sporta, kojih ima najviše iz Crne Gore, Albanije, Ukrajine i Rusije, najbolje govore njihovi utisci. Mogu reći da su staze stvarno fantastične i da su uslovi za skijanje dosta dobri. Super se provodimo, sve je super. Odlični su uslovi, ovdje sam došao na odmor, bordujem, staze su super. Pa baš sam zadovoljen, došao sam sa familijom na 2-3 dana, super je organizacija. Staze su super, ima sad 3 nove staze. Ovogodišnja sezona je ekstra, da kažem tako, cijene su fenomenalne. Mogu vam reći da su pristupačne, nije kao prošle godine je malo skuplje bilo. Ovo je druga godina na 1600, šta znam, okej su staze, dodato tu još par njih, sad da li zbog vremena ili zbog čega još nisu idealno pripremljene, ali nadam se da će to biti okej. Ono što najviše interesuje posjetioce su cijene, koje su, kako tvrde skijališta, najpovoljnije u regionu. Što se tiče cijena na ski centru, jednodnevni ski pas iznosi 15 eura, dvodnevni 25, trodnevni 35 eura, tako da mogu da kažem u odnosu na infrastrukturu sa kojom raspolaže ski centar da su ovo najpristupačnije cijene u regionu. Sudeći po visini snijega koga ima više od 1 metra, uslova puta, pripremljenošću staza, skijališta očekuju još veći broj gostiju, a vremenske prilike za sada idu na ruku optimističnim prognozama. A vremenske prilike nam ne idu na ruku. Ministarstvo unutrašnjih poslova upozorava građane da je zbog obilne kiše koja je padala prethodnih dana i najavljenih padavina za nedjelju i ponedjeljak u područjima sa povećanim rizikom od poplava moguće komplikovanje stanja na terenu. Zato ih poziva da prate situaciju i poštuju preporuke nadležnih službi i organa. U Srbiji je u protekla 24 sata registrovano 1769 novih slučajeva infekcije COVID-19. Preminulo je 35 osoba. Sve je veći broj zdravstvenih radnika u ovoj zemlji koji su izgubili bitku sa ovim opasnim virusom. Kolege iz N1 Srbija donose nam priču. Nenad je samo jedan od skoro 70 lekara koji su u crvenoj COVID zoni, boreći se za živote svojih pacijenata, izgubili svoj. Zbog toga, Ujedinjeni protiv COVID-a predlažu osnivanje fonda dr. Nenad Maksimović, koji bi služio za školovanje dece lekara koji su preminuli od COVID-19. Kolege koje odlaze nisu brojevi i najstrašnije je kada svakog dana ta brojka raste, ali moramo svi shvatiti da su to ljudi koji imaju svoje ime i prezime i koji su ostavili nešto i nekoga iza sebe. Bojović dodaje da od Lekarske komore očekuje da ovaj predlog sprovede u delo, da glavu izvuče iz peska i konačno se pozabavi zašto je u Srbiji umrlo toliko lekara. A iz Lekarske komore za N1 poručuju da pozdravljaju svaku inicijativu koja je usmerena ka dobrobiti kolega. Verujemo da će Skupština Lekarske komore Srbije podržati svaku takvu inicijativu, kao i osnivanje svakog fonda koji za cilj ima pomoć kolegama. Pozivamo sve kolege i udruženja da daju još predloga kako možemo dodatno da pomognemo lekare Srbije, jer nam je godina za nama pokazala koliko je važno da postoji međusobna solidarnost. A godina za nama pokazala je i da je u Srbiji u odnosu na zemlje u okruženju od koronavirusa preminulo značajno više zdravstvenih radnika. Srđan Lukić, pulmolog koji živi i radi u Sloveniji, kaže da u toj zemlji, prema zvaničnim podacima, nije preminuo ni jedan zdravstveni radnik, iako ih je bilo zaraženo više od 7000. Ja znam da su moje kolege u Srbiji na ivici snage, da neki rade u COVID bolnicama više od pola godine i čak i duže, da su te smene iscrpljujuće, da nemaju dovoljno vremena između smena da se odmore. Da je loša organizacija rada i manjak kadrova osnovni problem visoke smrtnosti lekara u Srbiji, smatraju i u sindikatu lekara i farmaceuta i dodaju da su lekari mesecima iscrpljivani, zbog čega su bili podložni oboljevanju.
Nas posebno boli to što se dešavalo sa kolegama, jer izgubili smo zaista vrhunske lekare i još bitnije zaista dobre i vrhunske ljude. A izgarali su u neadekvatnoj zaštitnoj opremi, upozorava epidemiolog Zoran Radovanović. Neki čak pominju da dobijaju zaštitna odela koja odeću, koja štiti od prašine, znači koja je namenjena za sasvim druge svrhe. Poručuje i da brojevi nisu konačni, a da nakon što se pandemija završi, javnost mora dobiti odgovor zašto je u Srbiji umrlo toliko lekara. Posebno brine i činjenica što nema zvaničnih podataka o tome koliko je medicinskih sestara i tehničara, ali i pomoćnog osoblja zaraženo i preminulo od koronavirusa. Odgovor na to pitanje N1 pokušao je da dobije od kriznog štaba, Ministarstva zdravlja, ali i sindikata medicinskih sestara i tehničara. Međutim, odgovora nema. Filip Lukić, N1, Beograd. Slična situacija i u Bosni i Hercegovini. Kako zaštititi one koji ulažu sav napor da zaštite nas, gledamo u prilogu kolega iz N1 BiH. Zbrinjavajući druge i sam si postao COVID pacijent, lakati crna zemlja bosanska. Ovo je jedan od primjera oproštaja zdravstvenih radnika od svojih kolega preminulih od posljedica zaraze koronavirusom. Naslovi poput ovih: Sarajevski hirurg preminuo od posljedica koronavirusa. Od posljedica korone preminuo još jedan ugledni doktor. Banja Luka, doktor preminuo nakon mjesec dana borbe s koronavirusom. Na Podhrastovima umro medicinar hitne pomoći. Ljekar UKC-a izgubio bitku protiv koronavirusa. Postali su prečesti i vrlo uznemirujući za građane, posebno ako uzmemo u obzir činjenicu da, na primjer, u Sloveniji nijedan ljekar nije umro od korone. Dok iznova brojimo dane do nekog nikad do kraja sigurnog datuma stizanja vakcine u Bosni i Hercegovini, brojimo smrti. Podaci koji govore jeste da imamo, da je Bosna i Hercegovina po smrtnosti četvrta na svijetu. Prema nekim podacima, Republika Srpska je čak na broju 1. Ja sam negdje napisao na društvenim mrežama da smo mi prava sirotinska država, da gledamo ostale kako se vakcinišu. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske najava da uskoro dolazi Pfizerova vakcina, krajem februara i Sputnik 5. Mi imamo informaciju da će u prvom kvartalu 2021. godine biti tačan datum, još uvijek nemamo. Ono što se sigurno radi, to je ubrzana priprema za prihvat vakcini. Prema informacijama koje je Federalno ministarstvo zdravstva dobilo od Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, kroz COVAX mehanizam se krajem januara, odnosno početkom februara, očekuje isporuka prvog manje kontingenta vakcina protiv COVID-19 proizvođača Pfizer u Bosnu i Hercegovinu. Nisam baš optimista da će federalna vlada, aktualni ministar dr. Vije Komandić ispuniti obećanje. Nekako sam sklon da povjerujem da ćemo biti opet prevareni. Cjepivo je plaćeno, cjepivo je naručeno, mi čekamo, nismo spremni, čekamo kada će doći. Gdje postoji volja, postoji način. Nabavka vakcine stvar je političke volje, poručuje mikrobiolog iz Velike Britanije Branko Richtman. U čemu je problem? Treba samo napraviti tendere i napraviti stvari na legalan način, ali izgleda da oni što oni kažu je da ako nam ne dozvolite da to napravimo na način koji će i nama obezbijediti neke pare, onda mi to nećemo ni uraditi. I onda dolazimo ponovo na početak priče o smrti, odnosno početak priče o prošlom proljeću. Možda budemo u istoj, samo malo mutiranoj situaciji u kojoj smo bili tad. Mogućnost pojave novog mutanta virusa, kažu stručnjaci, raste sa vremenom čekanja vakcine. Političko ili pitanje života saznaćemo krajem januara, odnosno početkom februara. Ivana Erić, N1 Sarajevo. Desetoro djece poginulo je u požaru u indijskoj bolnici. Kako prenose tamošnji mediji, sve žrtve su djeca ne starije od 3 godine. I dok se svijet bori s ovakvim problemima, odlazeći američki predsjednik Donald Trump nastavlja borbu sa društvenom mrežom Twitter. U požaru u jedinici intenzivne njege u državnoj bolnici u gradu Bandara na zapadu Indije poginulo je 10 djece, saopštila je tamošnja policija. Djeca su bila stara od 1 do 3 godine, prenosi AP. Vatrogasci su spasili 7 beba sa odjeljenja neonatologije. Prema navodima policije, preliminarni rezultati istrage ukazuju na to da je uzrok požara kratak spoj na električnim instalacijama.
Nakon što je trajno suspendovao Trumpov privatni profil, a kao razlog naveo rizik daljnjeg podsticanja nasilja nakon nereda Trumpovih podržavaoca u Vašingtonu, Twitter je pojačao napore da zaustavi komunikaciju američkog predsjednika sa njegovim pristalicama. Uklonio je njegove nove tweetove sa službenog predsjedničkog profila i blokirao profile povezane sa odlazećim predsjednikom. Trump je na službenom profilu predsjednika SAD najavio da bi mogao pokrenuti novu konkurentsku platformu i da pregovara sa raznim društvenim mrežama. Twitter je ubrzo uklonio tweetove sa tog profila, a nakon toga je blokirao i profil njegove kompanije Team Trump. Trumpova bitka sa ovom društvenom mrežom traje već neko vrijeme. Optužio je Twitter da sarađuje sa radikalnom ljevicom, da ućutkaju njega i njegove birače. Sjedinjene Države prvi put su zabilježile više od 300.000 novih slučajeva koronavirusa u jednom danu, pokazuju najnoviji podaci. SAD su izvijestile o rekordnih 310.000 slučajeva, kao i 3.777 smrtnih slučajeva od COVID-19. Dan ranije ta zemlja je prešla još jednu tamnu prekretnicu, prvi put zabilježivši više od 4.000 smrtnih slučajeva od koronavirusa u 24 sata. Druga po ukupnom broju zaraženih je Indija, koja je zabilježila manje od polovine slučajeva u SAD-u, oko 10,4 miliona. Mesto bolničkih kapaciteta je popunjeno. Ovako nam je od početka. Stanovništvo se ohrabrilo, previše su samouvjereni da im neće ništa biti. Kao zemlja, kao društvo i građani, nažalost, nijesmo ništa naučili. Švedska, koja vodi manje strogu strategiju protiv COVID-19 u drugih zemalja, izglasala je u petak velikom većinom zakon koji vladi daje privremenu vlast za pooštravanje mjera protiv epidemije i po prvi put omogućuje zatvaranje restorana i marketa. Švedska je u petak premašila vrhunac broja umrlih u proljeće uz prosječno 101 preminulog od virusa dnevno prošle nedjelje. Vraćamo se domaćim temama. Iako se pretpostavlja da je romski jezik izašao iz sanskrita, jednog od najstarijih pisama na svijetu, nema ga u obrazovnom sistemu, nije standardizovan, što sve utiče da tragovi pisane riječi polako iščezavaju. Naša Željka Mirković donosi nam priču o tome šta je potrebno da se uradi da bi se romska kultura razvijala, a na taj način jedan narod učinio vidljivijim. Rasta, Ferdi, Gurvipe i Angelistara. Tu mrni amećiri. Jek paša jek, amare, jagenge, pača. Ovo je dio knjige Svjetlosnu ponoć autora Ruždje Sejdovića, koja je napisana 1982. Jedna od prvih knjiga koja je pisana poezija na romskom jeziku i tad, kao i sad, romski jezik još uvijek velika nepoznanica. A ono što je poznato je da je romski jezik izašao iz sanskrita, jednog od najstarijih jezika koji ima oko 16 dijalekata. U Crnoj Gori živi veliki broj Roma, porijeklom sa Kosova, koji govore gurbetski dijalekat. Po našem alfabetu znači imamo 32 slova koji su neki specifični, jer naš jezik ima dvojna slova koji su prilično teški za izgovor, kao k, h, s i još neka slova koje je prilično teško za učiti. Međutim, stvar kod sistematizacije, kodifikacije jezika je u tome da onaj zvanični jezik jeste da izlazi iz onog lokalizma. Međutim, treba da bude kodifikovan i da bude jedan da bi mogli svi da ga nauče kako u školi, tako i kasnije. Naš jezik ne postoji u sistemu obrazovanja, ne postoji. Kad jezik ne postoji, spada da jedna vrsta ljudi uopšte ne postoji u ovoj državi koje smo trenutno. Osim bukvara i rječnika, Romi u Crnoj Gori nemaju puno pisanih tragova na svome jeziku. Što se tiče naše kulture, jedino kulturno nasljeđe koje imamo su paramiče, a to su prepričavane priče naših starih koji su prepričavane, da kažemo, kao bajke, uspavanke ili neke stare mitske priče u kojima je zanimljivo da, na primjer, uvijek je glavni junak jedan Rom. Albanski govorim, romski razumijem, ali ne govorim. Crnogorski sam učio u školi, a onda ovi strane jezike isto sam naučio onoliko u školi koliko sam mogao. To je i razlog zbog kojeg Sokolj Beganaj, koji radi u Ministarstvu pravde, ljudskih i manjinskih prava u svom književnom opusu, i
ima samo jednu knjigu napisanu na romskom jeziku. Zato što ne znam romski. I onda mi treba prevodilac, odnosno pomoć od mojih kolega. Za sada mi nemamo književnika ovde, nemamo romologa, nemamo ljude koji bi mogli da prevode. Imamo običan jezik koji mogu samo otprilike prevesti, ali izvorno, onako književno kako bi trebalo, nemamo. Onda koristimo upravo naše kolege sa regionom. Kulturno nasljeđe trude se da sačuvaju u Romskom muzeju u Podgorici, koje priča drevnim jezikom, predmeta i fotografija koje se otimaju zaboravu. Prije 200 godina ili sad, Romi su zarobljeni u jednom istom, u čaurenom položaju i možete primijetiti da ono što su radili prije 200 godina, kao što je, na primjer, kovanje, sviranje sa mečkama, koje je, na primjer, ona slika iz Bosne i putovanje iz Ukrajine, sa čergama, potpuno identično. Kako zub vremena ne bi potro ono što čini kulturu jednog naroda, potrebno je osnažiti njegov identitet kroz institucije smatraju u romskoj zajednici. Konačno da se napravi jedno mjesto, jedno poslaničko mjesto u Skupštini za Rome. Kako će konačno Romi o samim svojim sunarodnicima donositi odluke koje su najzahtjevnije i najpotrebnije, jer niko bolje od nas, Roma, ne zna šta je našem narodu potrebno da im olakšamo budućnost i život u Crnoj Gori. Radi se na tome da se romski jezik uvede u obrazovne institucije kako bi se izučavao romski jezik. Ašunen, Romano Radio, Pednja Vardeštepta, Megaherca. Nalazimo se u Romskom radiju kome se emituje emisije kulturno-zabavnog sadržaja. Prema posljednjem popisu, u Crnoj Gori živi nešto više od 8.000 registrovanih Roma i Egipćana, ali prema podacima civilnih organizacija, ta brojka se kreće oko 20.000. U romskoj zajednici smatraju da je obrazovanje mladih Roma jedan od najvažnijih preduslova za smanjenje siromaštva, a standardizacija jezika i njegovo uvođenje u obrazovni sistem ključno za očuvanje kulture ove zajednice. Na redu je sport. Aktualnosti sa sportske scene donosi nam kolega Uroš Radulović. Uroše, kako su igrali vaterpolisti? Ivana, poslije Hrvatske naš tim je pobijedio i Italiju. Dakle, vaterpolo reprezentacija Crne Gore uspjela je na utakmicama u Debrecinu da izbori plasma na završni turnir svjetske lige. Ajkule su juče poslije peteraca bile bolje od Hrvatske, a danas su lako savladali Italiju. Bilo je 14-10. Presudna je bila druga četvrtina u kojoj su izabranici Vladimira Gojkovića stekli osjetljivu prednost i čuvali je do samog kraja. Kada su u pitanju učinci, istakao se Vladan Spajić sa 4 pogotka. U finalnom meču evropskih kvalifikacija za svjetsku ligu naš tim će igrati sa pobjednikom duela Grčka-Španija. Znali smo kad smo dobili onaj težak meč jučer da pobjedom danas odlazimo na superfinale svjetske lige, što je uspjeh, sobrino, znajući kakav smo ovaj žijeb imali od početka ove svjetske lige koja je počela prošle godine. Što se tiče utakmice danas, opet čestitke igračima, jer bili smo u rotaciji bez Jura Radovića, jutro se povrijedio, vidjeli ste, nije mogao podići lijevu ruku, tako da s jednim igračem manje da su iznijeli poslije teške utakmice juče još jednu utakmicu protiv agresivnog protivnika na ovom nivou i moramo biti zadovoljni, ostati na zemlji. Jedan cilj smo ostvarili da se plasiramo, probat ćemo sutra da probamo to finale odigrati na pravom nivou. Jer ipak je ovo neki turnir, kad smo već došli dotle, odigramo i treću utakmicu na vrhunskom nivou, ali prije svega da ostanemo mirni. Sa vaterpola prelazimo na košarku. Poslije dvije nedelje pauze i odloženih mečeva sa Igokeom, Cedevitom Olimpijom i Zadrom zbog koronavirusa, budućnost traži povratak u pravi ritam. Prvi duel u 2021. godini Plavi će igrati u Dalmaciji, gostovaće Splitu i tražiti 10. pobjedu u ABA ligi. Podgorički tim je oslabljen, nema Vilija Rida, Petra Popovića i Fedora Žugića, kao ni trenera Petra Mijovića, pa će ekipu voditi Vladimir Todorović. Duel Split budućnost igra se od 19 sati. Inače, ABA liga je objavila da će se odloženi meč 5. kola regionalnog takmičenja Cedevita Olimpija budućnost igrati 21. januara u Ljubljani
Interesantno da će se isti timovi na istom mjestu sastati dva dana ranije u okviru top 16 faze Evrokupa. Sada prelazimo na evropsku i svjetsku scenu. Fudbaleri Bayern Minhena doživjeli nokaut. Dejan Damjanović ima novi klub. Horor pad na skijanju u Švajcarskoj. Nova stanica u izuzetno bogatoj karijeri Dejana Damjanovića je Hong Kong. Iskusni 39-godišnji napadač potpisao ugovor sa tamošnjim šampionom ekipom Kičija. Proteklu sezonu popularni Boske proveo u redovima Daegua, kluba iz Južne Koreje u kojem je postigao 9 golova. Damjanović je i putem svog profila na društvenoj mreži Twitter potvrdio transfer u Kiči, napisavši da se raduje i novim izazovima u Azijskoj ligi šampiona. Fudbaler koji je upisao 30 nastupa u dresu reprezentacije Crne Gore, ranije je u Aziji itekako uspješno igrao za Seul, Incheon, Jiangsu, Peking i Suwon. Dominacija Aleksija Panturoa u švajcarskom Adelbodenu, Francuz je i drugi dan za redom bio najbrži u Super G-u, dokazao vrhunsku formu i grabi ka velikom kristalnom globusu svjetskog kupa. Na mjestu broj 2 našao se Filip Zubčić, Hrvat je prava senzacija. 27-godišnji Zagrepčanin je juče bio drugi, a danas je imao zaostatak 1.26. Na postolju se našao i domaći takmičar Loic Meillard. Inače, trku je obilježio jeziv pad Tomija Forda. Amerikanac je nekoliko kapija prije cilja izgubio ravnotežu, pao na glavu i izgubio svijest. Poslije hitne intervencije Ford je helikopterom prebačen u bolnicu, a u međuvremenu je došao svijesti. Lider u generalnom plasmanu muške konkurencije u svjetskom kupu je Aleksij Panturo. Takmičenje se nastavlja sutra, treći dan za redom skijaće se u Adelbodenu, ali sada je na rasporedu slalom. Italijanska skijašica Sofia Goggia, pobjednica je trećeg ovosezonskog spusta za svjetski kup voženog u austrijskom Sankt Antonu, gdje je za više od sekunde bila brža od praktično svih protivnica. U svojoj 9. pobjedi u karijeri 28-godišnja skijašica iz Bergama pokazala je da je u ovom trenutku nema premce u najbržoj alpskoj disciplini. Jedina koja je za Goggiom imala zaostatak manje od sekunde, 0.96, bila je drugoplasirana Tamara Tipler, a treće mjesto pripalo je Amerikanki Brizi Johnson. Od takmičarki iz regiona najbolje je prošla Ilka Štuhec, 6. mjesto za Slovenku. Sofia Goggia je prva u spustu sa 280 bodova od mogućih 300, dok je vodeća u generalnom plasmanu svjetskog kupa Petra Vlhova. Sutra se u Sankt Antonu vozi Super G. Podsjetimo da je u toku duel EHF Lige šampiona. Igraju rukometašice budućnosti Borussije Dortmund. Rezultat na poluvremenu je 15-15. Toliko o sportu. Jutro će na Balkanu biti pretežno oblačno sa kišom i snijegom. Najtopliji glavni grad biće Atina sa temperaturom do 22 stepena. U Crnoj Gori umjereno do pretežno oblačno, povremeno sa padavinama u popodnevnim i noćnim satima. Vjetar slab do umjeren, ponegdje i pojačan sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od -4 do 15 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 95 cm, u Gusinju 37, Rožajama 31, Andrijevici 26, u Beranama i Plavu 25 cm. U Kolašinu 20, Pljevljima 14, Bijelom polju 11 i u Šavniku 9 cm. U glavnom gradu promjenjivo oblačno sa mogućom kišom, pljuskom i grmljavinom. Tokom noći intenzivnije padavine. Vjetar slab umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 7, najviša dnevna do 11 stepeni. Gledamo još jednom vijesti dana.
Avion indonežanske kompanije Sriwijaya Air sa više od 50 putnika nestao sa radara ubrzo nakon polijetanja. Spasioci saopštili da je u vodama sjeverno od Džakarte pronađena olupina za koju se sumnja da je nestali avion. Istraživali smo koji će prvi izbori u Crnoj Gori biti organizovani po novim izbornim zakonima. Kako bismo konačno vratili povjerenje građana u izborni proces. Podsjećam vas da je za zakon izboru poslanika i odbornika potrebna dvotrećinska većina u parlamentu. Privrednici očekuju da će četvrti paket vladinih mjera pomoći biti izdašniji. Kriza dugo traje, ove mjere danas već nijesu dovoljne za podršku privredi. Istraživali smo koliko se njeguju romski jezik i kultura. Kad jezik ne postoji, spada da jedna vrsta ljudi uopšte ne postoji u ovoj državi kojoj smo trenutno. Oblačno i s jutra, intenzivnije padavine u popodnevnim i noćnim satima. Pratili ste centralni dnevnik. Ostanite uz nas, u nastavku slijedi serija Para ili život. Zatim Kuzgun. Ne propustite nakon toga 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Hvala što ste nas pustili u svoje domove. Prijatno večer.